još jednom, Ibričić ima ovde vedade prostora na levoj strani, to se lako može uočiti odavde sa komentatorskog mesta. Misimović u njegovom stilu, dobra lopta, Muratović, Muratović, Džeko, Džeko, Džeko u šestestercu, Džeko, Caca, Jolička, kakva prilika! Nastavlja se napad naše reprezentacije, Džeko, gol, gol, Džeko, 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 Dijamantu, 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 Bosna vodi, Bosna vodi, Bosna vodi. 1-0 za Bosnu i Hercegovinu. Vedade, moram da te zagrlim i Sejde. Tu je i naš Sejde, Teftedarija. Sad vam ovde na komentatorskom mestu. Edin Džeko. Sjaj, sjaj, bosanski dijamantu. Sjaj, majstore. Bosna i Hercegovina vodi u Genku sa 1-0. Edin Džeko je strelac. Peti gol Džeke. Peti gol Džeke u kvalifikacijama.